Pa kaže autor, ispravnije je da se okreće čovjek prema strani. Da je ciljana strana. A sudnije da čovjek što bude bliži pravcu kjave, da je bolje. I da mu nije dozvoljeno da namjerno odstupa. Ti izdošao i namjerno. Znaš da je ovako, tačno pravac kjava, ne sumnjaš. I ti se namjerno okreneš. To je neispravno. Bez obzira na to što ti si zadužen da se okreneš, znači ovaj što možeš više prema šta? Prema kjavu. A namjerno to stupanje nije dozvoljeno. E sad, ako je na stupanje zbog džamija je tako napravljeno. Tako. Pa to stupanje postoji. E sad, koliko je to stupanje koje se moglo progledati kroz prste? Neki učenjaci kažu da nije veliko stupanje. Šta je veliko, šta je malo stupanje? Najviše što sam našao da neki ovaj savremeni učenjaci kažu da je to 45 stepeni. Znači, pravac je ovako. I 45 stepeni na jednu ili drugu stranu. Znači da bi to bilo maksimalno odstupanje. Nema za to dokaza. To je tumačenje šta je puno, šta je malo. Ali više od toga, ako odstupiš više od 45 stepeni, više nije ta strana nego je šta? Ova, jel ovo je koliko? Ovaj ugao, koliko je? 90 stepeni. 90 stepeni. Ja ću tolerisati 45, zato što je uvijek šta? Ta je strana. Ali ako odeš na 48 ili 50 stepeni, već si više šta? Već si ovoj drugoj strani. Jel u redu? To bi bilo nekako tu. Međutim, ovaj, nema za to. Pa kada bi čovjek bio u džamiji gdje nema džamija, tako napravljena, našto džamije koje ste kada davno rađene, nije bilo te mogućnosti da se to izmjeri ili, ovaj, ili je, ovaj, nije vođeno računa o tome dovoljno. Ja znam jedan veliki islamski centar u Evropi, a ne ispomljam gdje. Ovaj, kada uđete, centar, znači, milina. Znači, ne možeš zamisliti tako nešto ima u Evropi. I centar je pravo, a kibla je pravili centar i kada su pravili, tako su pravili. Kada su napravili centar, završili, onda vidjeli da nije tako kjave. Pa su onda, nije problematično, ala bereke, bitno je, centar radi, da je funkcionalan i jeste, hvala Allahu. Međutim, ovaj, a to je rađeno prije 20 godina, ili 30 godina maksimum da je taj centar napravljen. Šta mislite onda o džamijama koje je ispravljene prije 300 godina, 200 godina? To je, jeli, ovaj, može se desiti. Ali što je čovjek bliže, znači u pravcu, kible, nema sumnje da je to bolje i da je to preče.